U objašnjenju koje je dao predsjednik opštine Pećinci Sava Čojčić stoji da je Živko Marijanović razrešen zbog opstrukcije jer je pokušao da izazove neodržavanje sednice Skupštine opštine Pećinci koja je zakazana za 19. jul i koja je ipak održana. Siniša Zdjelarić je po rečima predsjednika Čojčića smenjen zbog brojnih grubih prekršaja. Godinu dana opštinskim službama nije dostavio diplomu, godinu dana nije dostavio potvrdu da se protiv njega ne vodi krivični postupak, a već duže od mjesec dana se navodno nalazi na bolovanju, o čemu je dostavio nepotpunu medicinsku dokumentaciju iz koje se ne vide razlozi odlaska na bolovanje. Podsjetimo da je statutom opštine Pećinci regulisano da predsjednik opštine ima zakonsko pravo da rešenjem postavlja i razrešava svoje pomoćnike.